Poštovani gledaoci, Generalni inspektorat Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine važan je subjekt sistemskog pristupa profesionalizmu u odbrambenom sektoru. Ovo je jedna od konstatacija izrečena na 9. konferenciji Generalnog inspektorata Ministarstva odbrane i inspektora oružanih snaga Bosne i Hercegovine održanoj u Sarajevu. U našoj redovnoj rubrici Aktuelni razgovori o značaju skupa i važnosti Generalnog inspektorata razgovarali smo s nekim od učesnika konferencije. U narednom dvogodišnjem periodu Britanska ambasada će biti NATO kontakt ambasada u našoj zemlji. Ovu ulogu Britanska ambasada je preuzela od ambasade Republike Turske. Bili smo i na svečanosti u kasarni Rajlovac povodom primopredaje dužnosti komandanta brigade taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U emisiji govorimo i o aktivnostima Strateškog komiteta za naoružanje, municiju i minsko-eksplozivna sredstva, kao i pomoći pripadnika Oružanih snaga tokom poplava na području Brčko distrikta. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 61. emisije TV serijala Naša snaga. Kao što smo rekli u najavi emisije, 9. konferencija Generalnog inspektorata Ministarstva odbrane i inspektora Oružanih snaga Bosne i Hercegovine bila je prilika za sumiranje jednogodišnjih aktivnosti inspektorata, ali i zanimljivih sugestija ostalih učesnika, među kojima su bili parlamentarni vojni povjerenik, predstavnici NATO štaba u Sarajevu, EUFOR-a, OSCE-a, nadležnih državnih agencija, generali i komandanti jedinica i oficiri Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Konferencija je bila i prilika za razgovor sa učesnicima i njihovo viđenje mjesta i uloge Generalnog inspektorata, važnog subjekta sistemskog pristupa profesionalizmu u odbrambenom sektoru. Treba reći da je Generalni inspektorat organizaciona jedinica Ministarstva odbrane i da u svom radu pažnju poklanja obuci, ali i istragama nepravilnosti bilo koje vrste u Ministarstvu odbrane i Oružanim snagama Bosne i Hercegovine. U 2014. godini prije svega mogu da kažem da smo bili veoma aktivni, vidljivi u smislu izvršavanja funkcija Generalnog inspektorata. Implementirali smo određene politike kada je u pitanju etika, integritet. Dalje, sudjelovali smo u sistemskim aktivnostima koje se tiču prevencije borbe protiv korupcije. Proveli smo inicijativu ministra odbrane nultoj stopi korupcije. Također, ono na čemu smo radili, što je sistemsko pitanje, da kažem sveobuhvatno, koje ima strategijske implikacije za ovu instituciju, je izrada plana integriteta, akcionog plana, znači za sveukupni odbrani sistem. Pored toga, imali smo preko 250 predmeta u smislu pružanja pomoći, istraga o nepravilnostima i tako dalje, gdje se pokazala visoka efikasnost, profesionalizam, odgovornost inspektora koji su radili na tim poslovima. Pri tome smo imali kvalitetnu saradnju sa osobljem, profesionalnim vojnim licima u sistemu rukovođenja komandovanja i u tom dijelu, kažem, možemo biti zadovoljni. Generalni inspektorat sarađuje sa parlamentarnim vojnim povjerenikom, ali i sa NATO štabom u Sarajevu, kao i drugim nadležnim domaćim i međunarodnim institucijama u našoj zemlji. Od samog uspostavljanja Oružanih snaga Bosne i Hercegovine vrlo značajnu ulogu igra Generalni inspektorat kao dio izvršne vlasti koji je produžena ruka ministra odbrane. A kad to povežemo sa zaštitom ljudskih prava i inače profesionalizma u Oružanih snagama, dakle vrlo značajnu ulogu igra Generalni inspektorat sa svojim kapacitetima i u komandama i brigadama i u sjedištu Generalnog inspektorata. Svake godine vidimo značajne pomake u radu Generalnog inspektorata i sve bolju i čvršću saradnju sa institucijama drugim u Bosni i Hercegovini. Što se tiče saradnje sa parlamentarnim vojnim povjerenikom, mi imamo prvo na zakon način uređenu našu saradnju. Osim tog zakonskog dijela, ona je vrlo profesionalna, tako reći dnevna i vrlo operativna sa strane Generalnog inspektorata. To je zaista institucija od izuzetne važnosti jer ona pomaže da se očuva integritet i povjerenje cijelog sistema.
Dakle, u svakoj vojsci su ljudi, ljudi griješe i ukoliko ljudi imaju taj osjećaj da ukoliko urade nešto pogrešno, da će biti istraga protiv njih fair i nepristrasna, onda to zapravo podcrtava i važnost tog sistema i funkciju sistema. Da samo završim s time i da kažem da sam veoma ohrabren da oni imaju procedure u generalnom inspektoratu koje su veoma etične, koje su veoma energične i daju rezultate. Kao prvo moram da kažem da mi je bilo jako drago da ovdje čujem dosta informacija o razvoju situacije u oružanim snagama tokom protekle godine i o mjerama koje se planiraju poduzeti kako bi se ta situacija i dalje unaprijedila. Na značaj profesionalnog ponašanja, poštivanja zakona i drugih propisa u organizacijama, a posebno za vojnu organizaciju, podsjetio je ministar odbrane Zekerija Osmić. Tako je naglasio neraskidivu vezu između etike, integriteta i profesionalizma, sa posebnim akcentom na aktivnosti vezane za prevenciju i borbu protiv korupcije. Oni imaju vrlo složene zadatke, vrlo složena pitanja i daju veoma profesionalne odgovore. Mislim da je to, kako bi mi u vojsci rekli, desna ruka ministru, kako bi oružane snage održale nivo, održale etičnost, održale profesionalnost. Mislim da su to oni uspjeli. Ovi projekti, kao i projekt nulte tolerancije na korupciju, samo su potvrda opredjeljenja Ministarstva odbrane da se sa korupcijom obračuna planski, sveobuhvatno, odlučno i svakodnevno. U takvoj aktivnosti uloga Generalnog inspektorata ima posebno mjesto. Tokom protekle 4 godine ambasada Republike Turske u Bosni i Hercegovini uspješno je zastupala NATO u našoj zemlji. Njena uloga kontakt ambasade bila je plodna, korisna i raznovrsna. Kako se moglo čuti na ceremoniji koju je upriličio NATO štab u Sarajevu povodom preuzimanja uloge NATO kontakt ambasade od strane britanske ambasade, Turska je imala važnu ulogu u zadržavanju fokusa NATO-a i saveznika na Bosni i Hercegovini i implementacije NATO politike otvorenih vrata. Osim toga, tokom protekle 4 godine, Bosna i Hercegovina i Turska su u ovom segmentu ostvarile vrlo tijesnu saradnju, koja je bila zasnovana na partnerstvu, a savjeti i sugestije koje smo dobivali od Turske, kako je istakla Ana Trišić-Babić, zamjenica ministra inostranih poslova Bosne i Hercegovine, su za rezultat imale povećanje kredibilnosti i pozitivne vidljivosti Bosne i Hercegovine u NATO-u. O aktivnostima ambasade Republike Turske u protekle 4 godine, kao NATO kontakt ambasade u našoj zemlji, govorilo se i na preskonferenciji upriličenoj u Domu oružanih snaga. Dakle, jako smo zahvalni ambasadi Turske na ulozi koju su obavljali u protekle 4 godine i također jako smo uzbuđeni zbog uloge koju preuzima ambasada Ujedinjenog Kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske i ambasador Ferguson. O dobroj saradnji sa institucijama Bosne i Hercegovine, ali i obavezama koje stoje pred našom zemljom na putu za NATO i euroatlantske integracije, govorio je ambasador Republike Turske u našoj zemlji, Džihad Erginaj. Dakle, tokom tog perioda imali smo izuzetnu saradnju, pomoć i partnerstvo sa našim partnerima ovdje u Bosni i Hercegovini, prvenstveno Ministarstvom odbrane, Ministarstvom vanjskih poslova i Komisijom Vijeća ministara za integraciju NATO na čijem čelu je gospođa Trišić-Babić. Tokom te 4 godine mi smo uvijek pokušavali razgovarati i objasniti javnosti Bosne i Hercegovine koji su prednosti članstva u Bosni i Hercegovini, dakle da NATO nije samo odbrambeno vojni savez, nego više od toga i da zapravo napredovanje na putu ka NATO donosi prednosti kao što su investicije, ekonomski razvitak i političku stabilnost. Naravno, da bi se nastavilo napredovanje na tom putu, Bosna i Hercegovina mora u potpunosti ispuniti uvjet koji je postavljen u Talinu, a to je uknjižba vojne imovine. Znamo da u protekle 4 godine nije bilo
pomaka u vezi toga, ali smo ohrabreni ovim novim entuzijazmom i zamahom i nadamo se da će zapravo doći do nekog napretka u narednom periodu. Čak i sama aktivacija akcijskog plana za članstvo bi pomogla Bosni i Hercegovini, naravno put ka punopravnom članstvu je dug put, ali zapravo to aktiviranje bi bilo od pomoći. U narednom dvogodišnjem periodu Britanska ambasada u Bosni i Hercegovini bit će kontakt ambasada za pitanja koja se tiču NATO-a i distribucije informacija o ulozi i politikama NATO saveza. Naravno, očekuje se i podrška našoj zemlji na putu ka članstvu u NATO savezu. Što se tiče uloge kontakt ambasade, dakle, ja to vidim kao tri stvari. Dakle, prvo je strateški angažman sa NATO sjedištem u Briselu, sa međunarodnim organizacijama i sa našim partnerima. Ovdje kao drugo, koordiniranje nastojanja što je moguće više sa međunarodne zajednice ovdje kako bi se pomoglo vašim izuzetnim oružanim snagama i dalje. I treće jeste da se više angažiramo dakle sa ljudima, da putujemo po ovoj zemlji, da ljudima objašnjavamo šta je zapravo to NATO, da oni dobiju bolje razumijevanje. Mislim da zapravo ono na čemu sam prvo rati jeste zapravo da se pomogne predsjedništvu, da se uradi ono što su oni zatražili, a to je aktiviranje akcijskog plana za članstvo, dakle da što prije ispune ovaj uvjet, a drugo je zapravo da učinimo sve što možemo, da se Bosni i Hercegovini pomogne da dalje napreduju na putu ka NATO, vidimo da je u regionu, da se radi na tome sve više. Vidjeli smo izuzetan napredak u proteklom periodu što se tiče susjeda Bosne i Hercegovine. Znamo da Crna Gora napreduje u akcijskom planu za članstvo. Samo prije 8 dana Srbija je potpisala svoj prvi individualni partnerski akcijski plan sa NATO-om i nadamo se da ćemo i dalje vidjeti napredak u tom smislu u ovom regionu. Jedan od važnijih preduslova za brže integracione procese je svakako i dobro informisano stanovništvo, koje će sigurno imati odlučujuću ulogu na putu naše zemlje ka NATO-u. Zato je edukovanje javnosti važan faktor na tom putu. Mi, NATO koordinacijski tim, Ministarstvo vanjskih poslova, Ministarstvo odbrane, zajedno sada sa Velikom Britanijom i zajedno sa NATO glavnim štabom ovdje u Sarajevu na čemu ćemo raditi, to je na još jednom aktivnijem i inovativnijem pristupu javne diplomatije unutar Bosne i Hercegovine, isto tako i regiona zemalja koje iz našeg regiona aspiriraju da budu punopravne članice NATO-a. U tome naravno očekujem i vašu podršku medijsku kao što smo do sada imali i za vas će isto tako biti programa i projekata unutar tog našeg zajedničkog akcijnog plana javne diplomatije u Bosni i Hercegovini. Na tom putu, čekajući MAP, akcioni plan za članstvo u NATO-u, svoj doprinos dalo je i Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine. Mi u Oružanim snagama i Ministarstvo odbrane radimo stvari koje su u 2014. godini uglavnom od svih domaćih i stranih faktora ocjenjene kao veoma značajne, veoma pozitivne i mi ćemo to nastaviti raditi i bit ćemo zahvalni svima onima koji pomažu našoj zemlji kada je u pitanju naša orijentacija ka NATO savezu i euroatlantskim integracijama. Današnja ceremonija je pokazala jednu ozbiljnost i pri tome štab NATO-a u Bosni i Hercegovini ima značajnu ulogu, s njima imamo izvanredne kontakte i saradnju i naravno pri tome smo zahvalni štabu NATO-a i generalu Petiju koji je zaslužan za ovu saradnju. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine drži da je ovo unutar ministarstva potpuno pravno pitanje i kada je u pitanju pravo i kada su u pitanju postupci unutar ministarstva, mi smo mnogo toga uradili. Sve što je bilo zadatak naših pravnika u ministarstvu, uz pomoć pravnika iz NATO saveza, pravnika iz OHR-a, smo učinili. Očekujem da će ova nova izabrana vlast, kao što je to već rekla, raditi na tome da dođe do uknjižbe imovine, a kada oni donesu i potpišu javno ovaj sporazum, mi ćemo objaviti zvanično rezultate koje smo do tada napravili. Zato i postoji nada, ali i najave političara da će pitanje perspektivne vojne imovine biti riješeno i da će 2015. godina, između ostalog, biti upamćena kao godina u kojoj je Bosna i Hercegovina dobila MAP, akcioni plan za članstvo u NATO savezu.
kasarni oružanih snaga Bosne i Hercegovine Rajlovac upriličena je svečanost povodom primopredaje dužnosti komandanta brigade taktičke podrške. Dosadašnji komandant brigadir Esad Šejtanić predao je dužnost novom komandantu, brigadiru Amiru Čorbi. U svom obraćanju brigadir Šejtanić je podsjetio na rezultate brigade kojom je komandovao 7 godina. U proteklom periodu smo se svojim radom izgradili kao najprepoznatljiviji brend u okviru oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Počeli smo praktički iz gole livade, narodski rečeno, ali smo upornim radom dostigli prepoznatljivost u svim segmentima funkcionisanja sistema odbrane, a posebno u segmentu stvaranja sigurnosti građanima Bosne i Hercegovine na cijeloj teritoriji države kroz provođenje procesa humanitarnog deminiranja koje je kulminiralo prošle godine kada smo dostigli planirane ciljeve iz državne strategije. Vi pripadnici brigade taktičke podrške ste svojim stručnim profesionalnim radom svakodnevno rješavajući složene zadatke dobili od nadređenih uslovima složene logističke podrške omogućili da iza nas u ovom proteklom periodu izgrađeno preko 1.500 km puteva, 200 km vodovoda, 20 mostova, uništeno preko 7.000 raznih mina i nusa, deminirano skoro 20 miliona metara kvadratnih ove države, uništeno preko 5.000 tona nestabilne municije. Pripadnici brigade učestvovali su i u humanitarnim akcijama u kojima su sa 80.000 maraka pomogli pojedince i organizacije, a više od 1.000 puta učestvovali su u akcijama dobrovoljnog darivanja krvi. Brigada taktičke potpore je izuzetno složena brigada po strukturi, razmještaju i sadržaju zadaća, ali istovremeno i brigada koja je do sada sve svoje misije izvršavala odgovorno i profesionalno. Vaš rad je prepoznat kroz realizaciju zadaća u zemlji i inozemstvu. Vojno-policijski poslovi, aktivnosti počasne postrojbe, angažiranje vojnog orkestra, servisiranje radiorelejnih čvorišta za komunikacijsku povezanost cijele zemlje, cijeli spektar inženjerijskih radova širom Bosne i Hercegovine, praktičan ABK doprinos te deminiranje i IOD kao posebna sposobnost i sinonim za uspješne oružane snage Bosne i Hercegovine. Također moram spomenuti napore u oklopnoj i vojno-obavještajnoj bojnoj, kao i izuzetno uspješnu realiziranu misiju sastava iz brigade taktičke potpore sa američkim kontingentom u Afganistanu. Pred brigadom i novim komandantom su i novi izazovi. O tim izazovima govorio je novi komandant, brigadir Amir Čorb. Ovakav nesrazmjer između potreba i zahtjeva je izazov za sve nas. I jedini mogući odgovor koji možemo pružiti, a to je usmjeravanje naših aktivnosti na ključne zadatke koje trebamo realizovati u narednom periodu. A to su između ostalo. Priprema i realizacija aktivnosti deminiranja u 2015. godini. Podrška vježbama vanjskog ocjenjivanja drugih sastava oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Nastavak razvoja kapaciteta za pomoć civilnim strukturama u Bosni i Hercegovini, kao i uklanjanje što više obetača obuke u cilju oslobađanja snaga i sredstava i uključivanje istih u sistem obuke. Sve ove zadatke je teško realizovati bez promjene filozofije pristupa problemima. Umijeće nije pristupiti problemu na način kako nešto ne možemo uraditi, već na način kako nešto možemo uraditi. Znači, promijenit ćemo odnos prema nama samima, a onda će i drugi promijeniti odnos prema nama. Na tom putu ja ću vas voditi i od vas očekujem da me slijedite. Imajući u vidu osposobljenost i obučenost pripadnika, bogato iskustvo novog komandanta brigade i njene dosadašnje rezultate, sasvim je izvjesno da će i buduće zadatke ova brigada uspješno izvršavati, kao i do sada. Šesnaest hiljada tona viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava koji se nalaze u skladištima oružanih snaga Bosne i Hercegovine potencijalna su sigurnosna prijetnja za našu zemlju. Da bi se ova prijetnja otklonila, Ministarstvo odbrane i naše oružane snage u saradnji s međunarodnom zajednicom preduzeli su i preduzimaju konkretne mjere na rješavanju ovog ozbiljnog problema. Značajan korak u tom pravcu svakako je formiranje Strateškog komiteta za naoružanje, municiju i minsko-eksplozivna sredstva, u koji su pored predstavnika Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine uključeni predstavnici NATO štaba u Sarajevu, EUFOR-a, OSCE-a, UNDP-a, nekoliko ambasada u Bosni i Hercegovini.
Za rješavanje problema viškova naoružanja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava posebnu važnost imaju projekti Explode i SECAP BiH. Za realizaciju Explode Europska unija odobrila je 3,85 miliona eura, a implementator je razvojni program Ujedinjenih naroda u BiH, UNDP, koji projekat implementuje fazno, uništavanjem mina i minsko-eksplozivnih sredstava, razvojem kapaciteta za kontrolu naoružanja i upravljanja zalihama municije. Projekt SECAP BiH, koji se realizuje u saradnji s misijom OSCE-a u Bosni i Hercegovini, pokrenut je s ciljem unapređenja sigurnosti skladišta za municiju i naoružanje u Bosni i Hercegovini, a fokusiran je na unapređenje sigurnosnih standarda i infrastrukture na 4 lokacije. Ove i druge aktivnosti se nastavljaju kako bi u dogledno vrijeme ovaj sigurnosni problem u potpunosti bio riješen, a Bosna i Hercegovina postala sigurna i perspektivna zemlja. Pomoć koju su pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine pružili tokom prošlogodišnjih poplava Brčko distriktu bila je od izuzetne važnosti. Zahvaljujući tom angažmanu stanovnici Brčko distrikta osjećali su se sigurnije, a doprema pomoći helikopterima pomogla im je da lakše prebrode probleme prouzrokovane poplavama. Oružane snage Bosne i Hercegovine, a naročito naše helikopterske snage su ovdje više puta djelovale, a naša prevozna sredstva su razvodila humanitarnu pomoć koja je stizala iz svijeta, sa strane, iz Europe i Sjedinjenih Američkih Država. I mislim da je ovo jedna od važnih zadaća koje oružane snage prema zakonu o oružanim snagama Bosne i Hercegovine ispunjavaju kad je u pitanju pomoć lokalnim zajednicama. Za takav angažman odato je i priznanje pripadnicima oružanih snaga tokom razgovora u vladi Brčko distrikta, u kojima su učestvovali i predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Učešće Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u vrijeme kataklizme koja nas je zadesila tijekom svibnja i lipnja mjeseca je bilo od nemjerljivog značaja za stanovnike Brčkog distrikta i svojom nazočnošću i aktivnostima su pridonijeli da Brčkog distrikt nema žrtava u tim kataklizmama i smanjene su značajno materijalne štete. Ponašanje pripadnika Oružanih snaga na terenu je bilo tako da zaslužuje svaku pažnju i svako poštovanje, i kada bismo ih ocjenjivali ocjenom 1-10, da zaslužili su čistu desetku. Moram reći, što se tiče onoga što se dešavalo u maju i ovdje u drugim dijelovima zemlje, da je saradnja zaista bila na izuzetnom nivou. Iz razgovora sa ljudima iz Odjela za javnu sigurnost, oni su rekli samo riječi hvale za oružane snage i ono što su oni činili. Ovim aktivnostima angažman pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na području Brčko distrikta nije završen. Osim deminera koji godinama rade na deminiranju, u saniranje posljedica od poplava uključeni su i inženjerci, čija je zadaća između ostalog i rekonstrukcija i postavljanje mostova koji su oštećeni tokom poplava, kao i druge infrastrukture. Osmo međunarodno vojno takmičenje učača Kur'ana održano je i ove godine u Saudijskoj Arabiji. Među učesnicima ovog takmičenja, čiji je osnovni cilj čuvanje i učenje časnog Kur'ana, te promocija islamskih vrijednosti u oružanim snagama, našli su se i predstavnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Takmičenje je okupilo predstavnike 27 zemalja, a plasman koji su izborili naši predstavnici svakako je vrijedan pažnje. Ovo je još meni jedan podstrek, upravo ovakva putovanja i ovakva takmičenja nam daju podstrek da budemo još bolji i da se još više trudimo, jer uvijek svaki put vidimo da postoje oni koji su bolji i bolje spremljeni, pa tako nadam se da će naredni put to biti još bolji. Organizatori su se potrudili da ovo međunarodno vojno takmičenje učača Kur'ana među učesnicima ostane upamćeno i po raznovrsnim sadržajima. Ono što moram na samom početku da kažem jeste da je zaista čast predstavljati Bosnu i Hercegovinu na jednom takvom važnom međunarodnom takmičenju kakvo je takmičenje učača Kur'ana u Saudijskoj Arabiji. Važno je istaći da je Saudijska Arabija se pokazala kao vrhunski domaćin gdje su nas dočekali na
smijem slobodno reći, na najvećem nivou kako se dočekuju strane delegacije. Na takmičenju je bilo prisutno 27 zemalja i s ponosom ističem da je i Bosna i Hercegovina među tih 27 zemalja učestvovala. Pored toga, kao domaćine upriličili su nam susret sa vrhovnim muftijom Kraljevine Saudijske Arabije, zatim su nas počastili odlaskom u Medinu i omogućili nam da obavimo umru u Meki. Pred odlazak na takmičenje naše predstavnike primio je vojni muftija Hadis Efendija Pašalić, a po povratku i Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović, koji je izrazio zadovoljstvo učešćem predstavnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na ovom prestižnom takmičenju i svakako njihovim plasmanom. Mi smo prije nekoliko godina oformili ovu službu. Mi danas, hvala dragom Bogu, u vojsci već imamo i hafize. Nekada je bilo jako teško naći hafiza u islamskoj zajednici, općenito dakle, u Bosni i Hercegovini, ali eto vidimo dakle, dokle smo došli i naravno raduje nas da naši ljudi dakle, su pozvani i da oni rade dakle, ovaj svoj posao vrlo, vrlo prepoznatljivo i da ih drugi prepoznaju i da ih pozivaju na ovakva takmičenja. Za naše takmičare učešće na ovoj smotri učača Kur'ana, kako kažu, veliko je i pozitivno iskustvo. Osim toga, bila je to i prilika za promociju Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, njenih kulturnih i svakako islamskih vrijednosti. U sve to, takmičenje poput ovoga pruža široke mogućnosti za napredovanje u učenju i hifzu časnog Kur'ana.